Nije tačno da parlament gubi svoj civilni nadzor koji je imao iz prethodnog perioda. Na ovaj način se samo definišu stvari, je li direktor policije treba biti odgovoran ministru, ministar je odgovoran vladi, vlada je odgovorna parlamentu. Većinom glasova stranaka koji su za funkcionalni rad policije podržan je ovaj prijedlog, dok je očekivano HDZ bio protiv.